Crvena zvezda će imati veoma baš mladu ekipu, centarska linija će imati nešto jedva preko 22 godine prosek, barem sada tako izgleda. Pa generalno da će tim biti mlad, posebno mlad za, za Euro ligu, ali predstoji nam naravno i veliki naporan rad i nadam se da ćemo, kako bude vrijeme odmicalo, biti sve bolji i bolji, da će taj talenat koji ove godine sigurno je veći nego prošle, posjedujemo i ta mladost da na kraju da i ono što se i očekuje sezona od nas. Rekli ste da ćete danas već imati novog kapitena. Da, novi kapitena biće Luka Mitrović. Kako ste zadovoljni dođenjem povećanja s obzirom na Cerbesa i na Dangubića koga je tražilo pola Evrope, a i večiti rival? A uspjeli ste da ponudite mladom igraču nešto što da ostane ovdje? Kako ste time zadovoljni? Slučaj, veoma sam zadovoljan sa onim što smo do sada uradili u praznom roku. Naravno, uz nadu da će ovo nakon toga biti kvalitetno urađeno i odrađeno, posebno sa pozicije playmakera gdje je, ponavljam, situacija prilično neizvjesna i još jedan put ponovim delikatna, ali tri igrača koja su došli, sigurno sam da će svojim talentom, karakterom, kvalitetom u narednom periodu biti ono što se očekuje od njihovu crno-belom dresu. Da li ste zadovoljni što je Dangubić izabrao Zvezdu, a ne Evropu? Naravno, to nam je bila želja koja nije bila samo u ovom praznom roku, jer smo s njim vodili razgovore još u decembru prošle godine, tako da smo u jednom dugom periodu se posvetili tome da on bude u dresu Crvene zvijezde i sigurno da je jedan tako talentovan momak i da posjeduje kvalitete i karakterne i ljudske i da je veoma pametan. Naravno da je za sve nas jako dobro što je on izabrao Crvenu zvijezdu. Prošlo je mjesec dana od žreba za Euroligu. Pa dobro, on je već tu u procesu i sistemu i sigurno se od njega očekuje naravno periodu jako puno i posjeduje kvalitete koje smo naravno mi jako dobro locirali i na osnovu svih tih stvari smo i donijeli odluku da on bude taj, osim toga što nam je tendencija da mladost bude prioritet, naravno da i ovo drugo također bilo u opticaju da smo sve to izanalizirali na najbolji mogući način i donijeli odluku da to upravo bude on.